Gledate Tribinu Sportski Talk Show Al Jazeera. Ja sam Ibrahim Muratović. Sezona zimskih sportova u punom je jeku. vrhunac nas očekuje za nešto više od sedmicu kada će u Pekingu biti upaljen olimpijski plamen. Prije 38 godina gorio je u Sarajevu. Uspješno organizovane Sarajevske igre koje su tada oduševile planetu zaokružio je jedan čovjek, legendarni Jure Franko postao je prvi jugoslavenski osvajač medalje u historiji zimskih igara. Čovjek kojeg su Sarajlije tada voljale više od Bureka, naš je gost u tribini. Jure, dobro nam došli. Javljate nam se iz Portoroža gdje se oporavljate od operacije Kuka. Kako se osjećate? Ide li sve po planu? Dobro večer. Evo, hvala vama. Sve u, u najboljem redu. Sve po planu. Kukovi, mora da prorade da su opet u formi za, za vrijeme olimpijade u Pekingu kako bi došli do još nekih medalja, jel da? Zapravo nisu to rijetke povrede kod skijaša. Znamo da je i Bojan Križaj podvrgnut jednoj. Recite nam šta je to? Je to posljedica dugotrajne naporne karijere, napornih treninga ili nešto treće? Neko prođe sa, sa manjim, neko sa većim ozljedima, ali Na kraju smo, na kraju, da kažem, kasnije u životu svi osjećamo te te posljedice tih, tih velikih napora i to je nešto što nažalost kao mlad čovjek ni ne znaš bolje i da ne znaš jer inače ne bi toga radio sa tim, sa tim žarom sa, i tako tako moramo to nekako se primiti te te a, to kao dio našeg života i a, i nositi se sa time a, što kako god kako god se to izražava onda u tim ozljedama trajnim i tako dalje ali može se živiti evo živimo da kažem relativno zdravi a, u dobrom smo duhu i to je najvažnije. U uvodu emisije Jure, podsjetili smo naše gledalce na vaš najveći uspjeh iz Sarajeva. Kako se ta vaša generacija sa Križajem, Strelom, Frankom, Kuraltom, kasnije i Rokom Petrovićem, predvođena Tonetom, Vogrinecom, zapravo nosila sa tim mnogo jačim skijaškim nacijama, da ne kažemo velesilama? To nam je dalo neki veliki, veliki ponos i samopouzdanje kao nacija, kao, kao sportisti, naravno u prvom redu, da smo u stvari bili ne ravnopravni nego najbolji. Mi smo u, u 80. godini, na primjer, kad je krenula, krenula ta naša, ta naša velika, kad su krenuli ti naši veliki uspjesi, Mi smo tad uh, bili u stvari najbolja ekipa na svijetu u Veleslalomu. Uh, imali smo četiri u prvih 15 uh, i to je bilo nešto što uh, je za nas bilo vrlo velo, odlično veliko samopouzdanje i veliki uspjeh koji, smo, koji tada još nismo ni dobro razumijeli, ali je to onda naravno sa vremenom pa do vreme olimpijade bilo jasno da smo mi tu između prvih favorita za osvajanje, za osvajanje medalje. Olimpijada je bila zapravo vaša kruna karijere koja je bila odlična, ali i u svjetskom kupu nekako niste uspjeli upisati tu pobjedu. Bili ste tri put na postolju gdje je možda najbliže triumfu? Žalite li danas što se to nije dogodilo? Apsolutno ne. Mislim, to je, ako uzimamo samo... Ako uzimamo samo, ja sam morao prekinuti karijeru baš zbog ozljeda Kukova koje, sa kojim se danas liječim ovdje gdje sam, gde sam u, u, u liječilištu, ali e, nakon operacija, ali e, Ja apsolutno ne žalim ono što nisam uh, pobjedio u svetskem, svetskom kupu. Uh, da sam imao malo sreće i da, da nisam prestao skijanje sa 22 godine. Ja sam tek bio na početku, ali zbog, zbog ovih ozljeda kukova morao sam prestati i uh, to, to je to. To je život. nema uh, Tad sam bio tek, na, da kažem, negde na početku karijere kad bi tek moglo krenuti sa sa ka velikim većim još većim uspjesima iako uh, uspoređivati prvu olimpijsku medalju u u istoriji tadašnje države uh, u igrama u Sarajevu uh, gde je to bilo uh, tadašnje i srce uh, srce Jugoslavije uh, mislim to je uh, kaže mi kaže mi jedan prijatelj koji mi kaže jednom kad smo bili u društvu sa drugim prijateljima i on me predstavi kao evo Jure Franko naša zlatna olimpijska medalja ja mu kažem izvini nije bila zlatna bila je srebrna kaže e možda za tebe a za nas je bila zlatna tako da eto to je To je uh, u stvari i moje uh, razumijevanje tog trenutka za celu organizaciju, za za svi koji smo živeli za za tu za tu olimpijadu, za ta najveći događaj na svijetu tada, to je sportski događaj, to je Uh, za nas bila pobjeda, za mene bila pobjeda i ja je do danas smatram kao pobjedu i uvijek ću je smatrati kao pobjedu. Tako da što se mene tiče, što se mnogih drugih tiče, mi jesmo pobjedili tad uh, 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 i dobili zlatno. E, eh, recite mi, Jure, ima jedna urbana legenda da ste jednu utrku, uh, mislim u Valdizeru, odvezli sa otkopčanim pancericama i da čak niste ni bili loši tom prilikom. Šta je od toga istina? Pa dobro, bio i tu i trener. Mogao me on upozoriti, pa kaže pazi od, ko... od kada su, su ti pancerice. E, ali nekako smo svi bili tada u nekoj da kažemo veliko, veliko koncentraciji na ono što što mora da se odradi na, na stazi. Pa smo nekako i ja i, i trener nismo, bili, nismo para, e, polagali pažnju na to i kad sam startao, krenuo iz... E, Iz, iz starta zaurlao jer sam uh, jer sam uh, tad tek shvatio da imam da imam otkačene uh, ove klipsne na pancericama najme samo u donjem dio ali ipak to jeste to jeste uh, gubitak vremena tako da sam mislim da bio nakon prve vožnje tu negde oko oko 30. mjesta i onda u drugoj vožnji postigao u donjem deo jednog najboljih vremena, mislim čak, čak i najbolji ili drugi, najbolje, najbolje vreme u donjem u diju proge, staze i eto, došao sam do 16. mjesta, što je bilo za tada za mene kao 17-godišnjeg izuzetan uspjeh i tada smo imali fenomenalan. Bili smo Bojan, Bojan Križaj bio drugi, Boris Strel četvrti, Jože Kuralt peti, a ja šestnaesti. Tako da sa sedamnaest godina, tako da je to bio jedan početak velike, velike sezone i velikih uspjeha koji, su, koji smo onda ostvarali kao ekipa. Još malo ćemo o tom uspjehu iz Sarajeva. Kako je zapravo bilo biti Jure Franco tih dana? Šta vam je donijela ta medalja, a možda i koliko vam je kasnije značila u svijetu biznisa u koji ste ušli dosta mladi? Nakon olimpijade, nakon toga, nakon završetka karijere, mogu vrlo kratko da kažem da je to, da kažem, jedna posjetnica, jedna vizit karta koju Uh, možeš svakome da daš i kažeš evo ja sam Jure Franko, pobjednik uh, prve olimpijske medalje u istoriji uh, uh, bivše Jugoslavije i uh, u, na igrama u našoj tadašnjoj državi. I to otvara mnogo, mnogo vrata. Ne treba puno više da kažeš i da se predstavljaš na bilo koji drugi način. Uh, naravno, u, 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 u našem regionu Um, to je svima poznato, a u inostranstvu isto tako olimpijska medalja pretpostavlja uh, veliko pouzdanje već na samim vratima kad ulaziš na neki sastanak uh, i kad se predstavljaš kao kao, um, kao da kažem, sportista, čovjek. Um, I to je, to je u stvari to. Znači, otvara mnoga vrata za koje nisam mislio tada da će to biti tako, ali je to iskazalo se da je to ipak, da je to ipak realnost. Mislim da ste niste morali zapravo ni predstavljati na većini adresa na koje ste stigli jer su vas svi jako dobro znali. Možda malo da podijelite s našim gledateljima taj vaš poslovni život nakon završetka karijere, gdje ste, šta ste radili, gdje ste bili, nekako niste bili puno u fokusu javnosti. Da, ja sam u stvari odmah nakon, nakon karijere koji sam morao prestati baš zbog ozljeda kukova, Uh, sa 22 godine. Uh, to je bilo uh, godinu nakon olimpijade. Uh, jednostavno nije bilo fizički više moguće uh, izdržati treninge, pogotovo tako da je uh, da smo došli do, do situacije gdje su doktori kazali dosta je bilo imaš još život, more, more, treba će ti kukovi još za nešto drugo u životu, tako da, da smo morali to nekako, a, da sam bio primoran u to da, da, da prekidam a, karijeru. Naravno, teško je to za mladog čoveka, ali ja sam imao a, želje da idem u inostranstvo, da idem u... A, a, tada sam otišao odmah u Ameriku i onda napred u Japan, gdje sam onda živo između Amerike i Japane 25 godina tamo radio svašta da ne kažem sve od gurme festivala do do promocije skijaške opreme do događaja do pomoći kandidature olimpijskih igara u Naganu pa i onda organizacije u Naganu 98 u Japanu pa onda kandidature oko kandidature 20. godine za tokijske olimpijske igre i tako dalje. Tako da ima tu puno puno toga što sam radio, to bi trebali još jedno emisiju samo da da prođemo skroz to ili ili dvije ili tri. Ehm i eto sada na kraju da kažem kad smo se vratili sa sa suprugom u Sloveniju. Uh, krenuli smo sa produkcijom mjuzikla, velikih, uh, velikih teatarskih mjuzikla. Uh, sa, da kažem, uh, iskreno sa dosta velikim uh, uspjehom. Uh, imamo, radit ćemo sad uh, mjuzikl Mama Mia koji smo uradili već u, u, u Sloveniji, u regionu, u Zagrebu, u Beogradu uh, u Rumunskoj, u Bugarskoj, um, u, u Makedoniji. Um, evo, konačno, ja mislim da će se sklopiti taj krug te, tog velikog mjuzikla Mama Mia u Sarajevu, tako da se vraćam sad u Sarajevo, uh, u Bosni i Hercegovinu, uh, sasvim sa neke druge strane života. Znači, izašao sam kao skijaš, e sad se vraćam kao da kažem kulturni čovjek <laughs> u, u kulturi. Uh, i radit ćemo, to, je, to mogu sad i da kažem uh, vama kao prvima, uh, da, smo, da ćemo imati premijeru u uh, šestom mjesecu. i uh, To je koprodukcija između uh, nas, moje, mojeg, uh, poduzeća poduzeće sa mojim suprugom i uh, NPS-a, Narodnog porozi, uh, pozorišta u Sarajevu. Uh, i uh, nekoliko drugih uh, koproducenata koji ćemo ući. Uh, režiju će nam raditi uh, Branko Đurić Đuro uh, i ja se ne nadam nego uh, radujem velikom spektaklu koji ćemo napraviti za to. Tako da ukratko, evo, sad se najviše bavim baš mjuziklima, kulturom produkcijama u regionu i vjerujem da ćemo razveseliti da ćemo razveseliti Sarajlije i sve u Bosni i Hercegovini sa tim vrlo, vrlo pozitivnim i optimističkim mjuzikom koji, koji će obratovati sve. Dakle, vraćate se ovaj put Ako se ne varam, i kao Sarajlija, odnosno počasni građanin Sarajeva, jer vam je ta titula umeđu vremenu dodjeljena, ostala je i opstala ta vaša veza sa glavnim Bosansko-Hercegovačkim gradom. Koliko često dođete, pa i na samu Bjelašnicu, mjesto koje je obilježilo vašu karijeru, ali i cijeli život? Kad sam primio tu, tu da kažem, titulu, Uh, sam bio iznenađen jer sam se tako uvijek i, i, osjećao. Ja sam se uvijek osjećao kao jedan od, od raje uh, Sarajevske, da kažem. Uh, to sam se, tako sam se osjećao već od ispred olimpijade kad smo imali takmičenja na Bjelašnici ispred olimpijade, znači od 82. godine kad smo imali državno prvenstvo na, na Bjelašnici, uh, ja sam se odmah osjećao odlično u, u, u Sarajevu um, i uh, naravno nakon toga euforija. Uh, onda me u stvari 22, baš 22 godine nije bilo u Sarajevu jer sam bio, kao što sam rekao, u, u u Americi, u Japanu, pa sam se onda vratio i odveli smo uh, autobus djece iz uh, iz uh, SOS dječjih sela u, u Sarajevu uh, na uh, olimpijadu 2006. godine u, u Torino uh, gdje smo ih odveli. To je bilo lijep i značajan i, i, i veliki događaj za njih pa i za, pa i za mene. Odveli smo ih u, na olimpijadu u olimpijsko selo gdje je bilo vrlo teško ući tada i na ogled vele slaloma što je u stvari naravno moja disciplina bila 22 godine prije toga. Tako da evo tad sam se vratio nekako u Sarajevo, tada redovito dolazim A, a pogotovo ćemo sad to... Bijelašnica, malo manje. Ne skijam baš puno ovih dana, ali bio sam ponekad i na Bijelašnici, tako da sam malo podjuživljavao te, te momente velikog uzbuđenja 1984. godine. Tako da, eto, a sada ćemo češće i češće, jer krećemo sa produkcijom Mama Mije, pa će to biti uh, kre, uh, u, u, sad u, kad krene olimpijada u Pekingu, mi krenemo sa produkcijom Mama Mije. Tako da, bit ću u Sarajevu iz uh, više razloga. Spomenuli ste tu olimpijadu u Pekingu. Hoćete li je pratiti? Inače, da li danas pratite olimpijadu skijaška takmičenja, kako vam se čine u odnosu na vaše vrijeme? Jeste li izgubili interes, interesovanje za gledanje skijaških takmičenja? Jesu li sami skijaši zapravo danas dovoljno plaćeni u poređenju s ostalim sportašima? Kakav je inače status možda skijanja po vama na osnovu sveg vašeg životnog iskustva? Za naše vremena je tu bio timski taj ekipni duh puno, puno, puno puno jači i ja mislim i da kažem radosniji, zabavniji i u, u, u cjelokupno gledano bili smo kao jedna kao jedna porodica, svi ceo svjetski kup, svi smo se dobro znali, putovali smo zajedno na avionima, na vozovima, autobusima, a ekipa kao ekipa uvek cijela ekipa zajedno, znači u, to je bilo ili u kombiju, kako god, nije bilo to sve odvojeno, pakovalo se zajedno, pjevalo se u kombijima, radovalo se, tugovalo kad, je bilo, kad nije bilo rezultata, ali nekako smo kao ekipa uvek prebrodili sve ono i, i, i u dobrom i u zlu, da kažem, smo bili uvek zajedno, bolesni, povređeni, Uh, pobjednici, uh, na vrhu slave, kako god. To je sve bilo zaj nekako zajedničko I, i to je dalo neku, ja mislim da veliku vrednost i to mi daje neku nostalgiju sad kad ovo gledam, da, da mladi sportaši, skijaši nemaju te mogućnosti koje smo mi tada imali doživjeti to na taj način. Tako da... Tu, to mi je nekako taj, da kažem, nostalgični moment, a inače rad, treninzi su se promijenili, a, količina rada, kvaliteta rada koji su, kvantiteta i kvaliteta su naravno a, takvi kao što su bili, pošto, samo što se kvaliteta a, podignula na neku drugu razinu, Uh, ja mislim da je ipak danas u, kod sportista puno manje ozljeda nego ih je bilo u našim vremenima jer se sada zaštiti uh, svaki od sportista sa treningom samom, sa stabilizacijom, uh, sa treningom stabilizacije i tako dalje kako je sve u nekom uh, balansu. Um, a kod nas za, u naše vreme se to radilo malo više na, na nivou koji je tada bio to je što se tada znalo tako da nije nismo ni mogli zaštititi sport uh, sportiste tada u tim vremenima tako kao što se to danas može a pustimo što se love tiče uh, mi smo mi smo to radili da kažem besplatno mi smo to radili radi uh, želje po uspehu, da se ponosimo tim rezultatima nema to nikakvog uspoređivanja sa onom što se danas zarađuje. A i pravo je, mislim, u redu je to tako jer sportisti ipak imaju vrlo kratak život. Oni, svi sportisti rade, treniraju već kod djeca pa krenu do, do onda do neke sportski život. Se sada život, životna doba se produžila naravno u bazbokovih načina treninga koji je sada Uh, koji je sada na uh, moguć. Uh, tako da vidimo da imamo sportaša koji skijaju sad do 40. godine. Uh, za naše vrijeme 30. je već vrlo bilo vrlo, vrlo visoko kad je neko došao do 30. godine i skijao još nepovređen do, do 30. godine. Tako da uh, pravo je da, da uh, to je profesionalan sport sasvim i uh, apsolutno je mora to biti tako da, da ovi, ovi sportisti zasluže ono što zasluže jer imaju vrlo kratko taj radni, radni staž, da ga zovem tako, znači taj tu sportsku životnu, sportski životni staž. I nakon toga, evo, mora da se baviš tim stvarima koji se ja sad bavim, liječilišta, to ono uh, i ispravljanje onog što što je bilo uh, što nam se desilo za vrijeme za vrijeme uh, za vrijeme sportske karijere. Tako da um, to je s tog, tog mjesta. Ali kao što sam rekao, meni nedostaje ta nostalgija tog ekipnog uh, uh, duha, radosti uh, i, i života koji je tada bio baš na nekom lijepom, lijepom nivoju. kraju smo emisije pitaću vas još da mi kažete po vama najveći skijač svih vremena ko bi mogao biti i kada vi planirate ponovo stati na skije? E pa ja se nadam da ću u moći sljedeće sezone opet da stojim na, na skijama, eto pa da posjetim i, i planine pored, pored Sarajeva i da skijam da skijam opet e, na vašim terenima, ali e, najveći skijar svih vremena, svih vremena, e, naravno Stenmark, najviše pobjeda za sada, e, vjerovatno će ga prestići Mikaela Šifrin e, sada, ali je, ipak su to sad drugi E, imaš sada više disciplina, tad smo imali tri discipline, sada imaš e, slalom, vele slalom, super vele slalom, kombinaciju, spust, e, paralelne e, e, takmičenja. Tako da u stvari imaš sad sedam disciplina, a za naše vreme smo imali tri. Tako da, e, iako ga šifrin prestiže. Ja još uvek mislim da je Ingemar Stenmark bio najveći skijaš u, u tehničkom smislu. Um, a inače, naravno, ima tu ispred toga Toni Zeiler pa Jean-Claude Killy uh, i tako dalje koji su... Teške se uspoređivaju te stvari uh, koji su bili, da kažem, kompletniji od Ingemara Stenmarka, ali pošto je Stenmark baš bio u moje dobi, naravno, Svi smo se takmičili za drugo mjesto dok, je, dok se on takmičio za prvo. Još mi recite za kraje, malo da se i našalimo. Sarajlije su vam pjevale da vas vole više od bureka. A šta vi volite više, burek ili čevape ili možda suši s obzirom na ta japanska iskustva? Ba, pa, ja, sam, ja sam još uvek čovjek da kaže da sam čovjek ćevapa, ali, ali uh, ta čast koja je, naravno, i taj slogan koji je krenuo tad od, od naših nedra, nadrealista uh, i Sarajeva, to je, uh, to, je, to je i značajnije nego um, uh, počasno građanstvo. Um, Sarajeva, da kažem onako, jer je to baš ljudski um, i cijela je tadašnja Jugoslavija i još sada sam, s, uh, se me svi sjećaju pod tim sloganom, znači uh, Jure, Jurek, aha, Jurek, Burek i to je, znači, uh, po to, u tom smislu moje ime je uvek vezano uz, uh, uz Burek i Evo, hvala Bogu da je, ta, da, da je, da je to i bilo tako, da, je, da smo imali te prilike i da, da to još dalje živi. Jure, hvala vam za učešće u našoj emisiji. Naravno, želimo vam najprije mnogo dobrog zdravlja i uspjeha kako u privatnom, tako i u poslovnom životu. Hvala, svako dobro i vama i vidimo se uskoro. Hvala još je jednom. A vama, poštovani gledalci, hvala što ste pratili još jedno izdanje tribine. Učinite to i naredne sedmice. Do tada, doviđenja.